Svetsku ekonomiju potresa koronavirusa. Osim ugrožavanja zdravlja života sve većeg broja ljudi, koronavirus je uzdrmao kinesku i svetsku ekonomiju pogubnije nego SARS pre skoro 2 decenije. Naime, SARS nije potopio svetsko tržište, ali koronavirus bi mogao, ukoliko potraje, upozoravaju stručnjaci. Udeo kineske ekonomije u svetskoj nekoliko puta veći nego početkom 2000. Kina je najveći izvoznik na svijetu, istovremeno svetska fabrika u kojoj se sklapaju proizvodi kao što su iPhone i mnogi drugi. Od proizvodnje komponenta u Kini u velikoj meri zavisi svetska privreda. Istovremeno, ona je najveći konzument sirovina poput nafte, gasa i bakra, ali i luksuznih proizvoda. S druge strane, rast globalnog turizma u velikoj meri zavisi od nekoliko stotina miliona pripadnika kineske srednje klase koje poslednjih godina se više putuje. Turizam će u prvim osjeti posljedice vanredskih situacija, kao što je ovo s obzirom ograničenja putovanja u Kinu i izvan nje. Broj putnika za lunarnu novu godinu pao za 55% u odnosu na isti događaj prošle godine. Imajući u vidu da kineski turisti dosta troše u mnogim azijskim državama, posljedice zabrane putovanja osjetit će se u celom regionu, kaže Niall Shearing, glavni ekonomista u londonskoj konsultantskoj firmi Capital Economics. Vlade zatvaraju granice za ulazak stranih državljana koji su nedavno bili u Kini. To znači manje avionskih letova, zbog čega avioprevoznici trpe negativne efekte ograničenja putovanja. Na desetine njih, od Air France preko Air Astane do Delta Airlinesa, suspendovali su i ograničili komercijalne letove iz Kine. Peking i Šangaj su među gradovima koje su ove mere najviše pogodile. Pojedini avioprevoznici su stavili letovi za Hong Kong, poluautonomnu kinesku regiju. Tokom epidemije virusa SARS-a 2002-2003. godine azijski avioprevoznici su pretrpili gubitke od $6 milijardi, navodi nadležno međunarodno telo za vazdušni transport. Istovremeno operateri Severne Amerike bili su tada u minusu $1 milijardu, dok su evropski uglavnom prošli bez posljedice. Koronavirus je definitivno promašiti pomenutu cifru, ocenjuje Ivan Su, analitičar Morningstara, kompanije za pružanje finansijskih usluga. Razlika je što sada kineski turisti mnogo više putuju nego početkom 2000. Tako je 2019. oko 1660 miliona kineskih građana putovalo avionom, 7 puta više nego 2003. godine. To je mnogo veći rast nego što je globalni prosek. Naime, 2003. godine zabeleženo je 1,7 milijardi putnika avionom, a 2018. godine 4,2 milijarde. Podaci su Svetske banke. Turizam je ranjiv na posljedice kriznih situacija u zdravstvu i već osjeća efekte ove infekcije, međutim prerano je potpunosti procenjivati kako će biti njen konačni bilans, navodi su saopštenja Organizacije Ujedinjenih nacija za turizam. Stoga, ako se ubrzo ne pronađe lek za koronavirus, postoji rizik da se ugrozi onako krhki globalni ekonomski oporavak, upozorava Londonski centar za ekonomske istraživanje. Wuhan, grad sa 11 miliona stanovnika, u kome je žarište krize, veliki industrijski centar u kome 50% proizvodnja otpada na sklapanje automobila i magneta za strane firme. Wuhan je sa 10 univerziteta treći po veličini obrazovni i naučni centar u Kini. Fabrikama za proizvodnju automobila u Kini poput Volkswagena, Toyota, Daimlera, General Motorsa, Renault, Honda i Hyundai naloženo je da ostanu zatvoreni nakon lunarne godine krajem januara, jer su milioni radnika blokiranih od virusa vratili širom Kine. Koronavirus će primorati ove kompanije da smanji proizvodnju za 15% u prvom kvartalu. Starbucks i IKEA su privremeno zatvorili mnoge svoje radnje u Kini. Tržni centri su pusteli, što brine i svetske investitore, a ne samo domaće. Pokušane su mnoge zemlje poput Čilea koje plasira u Kinu trećinu svog izvoza. Proizvođači iz Čilea sada nastoje da natovarenu robu na brodove poput vine morskih plodova plasiraju u druge azijske zemlje nakon što su porodiljne iz Kine smanjene za 50-60% po izbijanju epidemije. Na udaru su i proizvođači luksuzne robe koji se oslanjaju na kineske građane koji troše dosta kod kuće u inostranstvu. Goldman Sachs
procenjuje da će to negativno odraziti na SAD jer će smanjiti broj kineskih turista koji posećuju ovu zemlju, kao i na izvoz američkih proizvoda firmi. Ova investiciona banka predviđa da će zbog virusa američka privreda opasti za 0,4% u prvom tromesečju mereno na godišnjem nivou. Očekuje se blagi rast u sledećem kvartalu, ali postoji rizik od većih otresa, dodaje Goldman Sachs. Kineske vlasti su brzo reagovale da bi ograničile ekonomsku štetu koronavirusa. Tako je Narodna banka smanjila prošle sedmice ključnu kamatnu stopu i priskala veliku količinu gotovog novca na finansijska tržišta kako bi smanjila pritisak na banke, preduzeća i građane koji uzimaju kredite. Zvaničnici u Pekingu su također najavili nove poreske olakšice subvencije u cilju pomoći potrošačima. Prema studiju Svetske banke, pandemija bi mogla da izazove ekonomski gubitak u iznosu od skoro 5% svetskog društvenog proizvoda ili više od 3000 milijardi dolara. Ova institucija procenjuje da blaže pandemije poput virusa H1N1 iz 2009. mogu smanjiti globalni društveni proizvod za 0,5%. Aktivna pandemija bi podsjećala na globalni rat sa iznenadnim dubokim i širokim utjecajem, navodi se u izveštaju Svetske banke iz 2013. godine o epidemiji. Pritom treba imati na umu da virus nije direktno uzročnik ovih ekonomskih gubitaka. Umesto toga ključno je kako reaguju potrošači, poslovni svijet i vlada.